Nakon prepodnevne pauze nastavljen je rad 19. sednice Skupštine grada Smedereva. Odbornici su usvojili predlog odluke o pribavljanju i raspolaganju stvarima u javnoj svojini grada Smedereva, predlog odluke o utvrđivanju zakupnine za poslovni prostor u javnoj svojini grada Smedereva i predlog odluke o dopuni odluke o naknadi za korišćenje građevinskog zemljišta. Na ovaj predlog Demokratska stranka podnela je amandman, međutim odbornici nisu usvojili ovaj amandman, tako da je predlog usvojen. Također odbornici su usvojili i predlog odluke o pribavljanju nepokretnosti u javnoj svojini grada Smedereva putem izgradnje, predlog odluke o osnivanju lokalnog saveta za socijalna pitanja, kao i nacrt i predlozi odluka o uvođenju samodoprinosa za područje mesne zajednice Dobri Do. Osma tačka dnevnog reda na 19. sednici Skupštine grada bila je predlozi rešenja o davanju saglasnosti na odluke upravnih odbora u funkciji nadzornih odbora o usvajanju nacrta ugovora o statusnoj promjeni izdvajanja uz pripajanje i to javnog preduzeća Gradska stambena agencija i javnog preduzeća za stambene usluge i toplifikaciju Smederevo. Ova tačka izazvala je reagovanje odbornika DSS-a, LDP-a i Koalicije za bolje Smederevo, posebno u prvom delu kada se govorilo o javnom preduzeću Gradska stambena agencija. Nakon polemike oko ove tačke odbornici su većinom glasova usvojili predlog. Na 19. sednici Skupštine grada usvojeni su i predlozi za davanje saglasnosti na program poslovanja i izmene i dopune programa poslovanja javnih preduzeća čiji je osnivač grad Smederevo za 2013. godinu i to javnog preduzeća Direkcija za izgradnju, urbanizam i građevinsko zemljište, javnog komunalnog preduzeća Vodovod, javnog komunalnog preduzeća Zelenilo i groblja, javnog komunalnog preduzeća Parking servis, javnog komunalnog preduzeća Pijace, javnog preduzeća za stambene usluge i toplifikaciju, javnog preduzeća Gradska stambena agencija i javnog preduzeća Televizija Smederevo za 2013. godinu. Odbornici su usvojili informaciju o rezultatima berbe jesenjih kultura i setvi pšenice u 2013. grada kao i zahtev Kuglaškog kluba Smederevo 1959 za dobijanje saglasnosti za korišćenje naziva grada Smedereva u nazivu ovog kluba. Na 19. sednici Skupštine grada Smedereva odbornici su se izjasnili i o dopuni dnevnog reda, a to je nacrt rešenja o prestanku dužnosti vršioca dužnosti direktora turističke organizacije Smederevo, razrešenje dužnosti direktora Radničkog univerziteta i razrešenje zamenika direktora Doma zdravlja Smederevo, kao i o imenovanju dužnosti pomenutih funkcija. Na predlog gradonačelnice Smedereva dr. Jasne Avramović o izboru novog člana gradskog veća, lidera Koalicije za bolje Smederevo Milana Lukića, formiran je glasački odbor i odbornici su tajnim glasanjem usvojili predlog, tako da je Milan Lukić izglasan za novog člana gradskog veća, resorno zadužen za rad javnih preduzeća. Time je završena 19. sednica Skupštine grada.